Hrvatska se početkom 90. godina branila svim raspoloživim snagama, opremom i naoružanjem koje je imala, no isto tako i velikim srcem i domoljubljem koje je presudilo pobjedi u domovinskom ratu. Znanja je bilo nešto, u svakom mora biti. Normalno na svakom oruđu je neko nešto znao, ali srce je vodilo. Isto kao i danas što vodi Ukrajince, tako i nas vodilo. Nemjerljiv doprinos obrani domovine na gotovo svim ratištima diljem zemlje dali su upravo Brođani. 11,8% branitelja je bilo Slavonskog Broda, od broja stanovnika, bivša općina Slavonski Brod. 28 djece, 3 brigade, plus specijalna policija, 63. lad protuzračne obrane, inženjerija. Jako puno smo dali, ali se to jako malo u Hrvatskoj se o tome zna. S ciljem da se o tome zna, da se ne zaboravi, da se oda počast svima koji su obrani dali svoje živote, nastao je i dokumentarni film HRZ i PZO Slavonskog Broda kroz domovinski rat. U Slavonskom Brodu nije samo bilo HRZ i PZO. Tu je specijalna policija koja je imala protuzračnu obranu. Tu je treća bojna Kobre koja su imale protuzračnu obranu. 157, 139, 108. Znači tu je sve spadalo po 60. lat. Nama su pomagali i 101. Autorski tim ovoga filma čine također dragovoljci domovinskog rata uz potporu lokalnih udruga i pojedinaca. Premijerno je prikazano u kazališno-koncertnoj dvorani Ivana Brlić-Mažuranić. Ja nisam ovo snimao film jednostavno iz nekog profita. Čisto smo napravili, sve smo napravili uz pomoć grada, županije, uz pomoć donatora, sponzora koji su vidjeli i prepoznali da se taj film radi iz srca. U sat i pol vremena film donosi stvarne ratne priče od kojih bi mnoge vjerojatno ostale zaboravljene. Vraća nas i u početak svibnja 92. kada se dogodio jedan od pobjedonosnih dana u Slavonskom Brodu jer je postignut velik uspjeh u obrani grada upravo u protuzračnoj obrani. To je bilo 2.5.1992. kada su srpske snage dobile zapovjed da avijacija sruši most. I u drugom naletu, onda oko 18 sati, evo prilike ovo doba, minutu kasnije, onda smo ih masakrirali. Biti cijelu jednu eskadrilu smo im oborili taj dan. Da bi sutra dan bilo onda ono što je bilo stravično za Brod, kada su izginuli ovi na Ilasu, kada su tukli skroz od mosta do kolodvora i okolicu gdje su stvarno onda pravili jednu odmazdu. Cilj protuzračne obrane, podsjećaju, nije bio zbrajanje ratnih uspjeha, već obrana Slavonskog Broda od neprijateljskih napada na grad i civile. Samo obrana, ništa drugo. Mi smo pucali na stroj, naravno, koji je rušio nas, naš grad, naš most. Mi smo samo branili sebe. Mi smo srušili 28 letjelica. U to se ubrajaju avioni i helikopteri, ali helikopteri su isto letjelice. Prvi smo srušili helikopter u Andrevcima, a prvi avion smo srušili u Novoj Gradiški, Pavelić Darko, 3.10.1991. tek tada prvi. I onda je krenulo. Ovaj film ubrzo će dobiti i svoj nastavak. Priče iz domovinskog rata sa stvarnim akterima, na stvarnim lokacijama, s jednim ciljem da se ne zaboravi.